Mnogi od protjeranih Srba još se nisu vratili u svoje domove. Martovski pogrom je dodatno uticao da se Srbi osjećaju nebezbjedno i ubrzao iseljavanje sa Kosova i Metohije. Bili smo napadnuti, palili su nam kuću i sve okućnicu, sve što smo imali. Znači, izgubili smo za jedan dan. Sve što smo imali, ne samo mi, izgubile su i komšije, ali svako kuka za sebe. Znači, izgubili smo sve. 19 godina je prošlo od tada, znači, evo sad će dve decenije, nikome nije, znači, pozvao, zovu za raznorazne gluposti, za neplaćene kazne, za neke, znači, švercove, za neke, nemam pojma, ovdje ljude, i vrše pritiske kao pravna država, a niko se nije setio, znači, da toliki broj ljudi koji su postradali, toliko crkava i domova koji je popaljeno, da niko, znači, nije pozvan na odgovornost, niti je ih uhapšen. A imaju i snimci, znači, dole onaj, znači, koji je onaj besomučnik koji je rušio krst sa naše Mitrovačke crkve. Čitava mjesta poput Belog polja kod Peći i Svinjara u Mitrovici gotovo u potpunosti su očišćena od srpskog življa. Crkva, parohijski dom i drugi objekti su obnovljeni, ali su uništeni pisani tragovi o Srbima u Prištini. To je ogromna građa koja je nažalost izgorela. Ovdje u hramu Svetog Nikole, znači, nemamo ništa osim tri matične knjige koje su igrom slučaja ostale netaknute. Gostujući na RTS-u na pitanje šta je danas drugačije u odnosu na događaj od prije 19 godina, istoričar Dejan Ristić kaže: drugačije je to što im nije pošlo za rukom da budu nezavisni i nikada neće biti. Sa druge strane, drugačije je to što je tema takozvanog nezavisnog Kosova, za koju se vrlo brzo nakon 2008. godine smatralo da je gotova i da o tome nema šta da se raspravlja, da je to gotova stvar prosto, da je ta tema i tekako vraćena za pregovarački sto. Pred nama nisu nimalo laki dani, poručio je predsjednik Srbije. I dalje nismo dobili nacrt onoga što želi Evropska unija, rekao je Aleksandar Vučić. Radio sam sa njima 3 dana po tom pitanju. Mi smo dostavili svoj predlog, Albanci su dostavili svoj predlog. Ništa još nismo dobili iz Brisela. Srbija će krupnim koracima da grabi naprijed i ozbiljno će se odnositi prema sopstvenim odlukama i prema sopstvenoj politici, kaže Vučić.